Svoj cilj su ostvarili. Košarkaši Konstantina obezbedili su učešće u Superligi. Sada rasterećeni nastavljaju takmičenje u Košarkaškoj ligi Srbije. U narednom kolu ugostiće ekipu Smedereva. U prvom dijelu sezone pobedili su ih sa 25 koševa razlike. Oni su, koliko mi smo izmenili par igrača, doveli su dva nova igrača, dva otpustili. Tako da je to nova ekipa i nemo opuštanje, idemo na pobedu pa ćemo vidjeti šta će biti. Ušli smo u Superligu, nemamo nekih imperativa pobede više, ali ne obavezuje nas da manje motivisani i kako da kažem, sigurni u sebe ulazimo u ovu utakmicu koja nam nije ništa manje bitna nego ostale. Trener ipak kaže da bez obzira na plasman u Superligu, posljednje 4 kola Košarkaške lige Srbije moraju da se odigraju maksimalno dobro. Kao i u svakoj utakmici gledamo naše dvorište i očekujemo od momaka maksimalan pristup. Maksimalan pristup nek se ponovi bar ovako kao što je bilo protiv Sparta, gde smo stvarno jednim jakim ritmom odbrane održali neki pad koncentracije u napadu i izneli utakmicu na najbolji mogući način. A potpredsjednik kluba Uroš Parlić kaže da nije iznenađen što su igrači obezbedili plasman u Superligu. Mi imamo sad jednu fizionomiju kao dobar jedan tim, imamo dobar stručni rad. Ovo je jedna od faza u procesu razvoja košarke u Nišu, odnosno Konstantina kao jednog ozbiljnog kluba. Utakmica protiv Smedereva igra se u hali Čajer u subotu o 20 sati. Ulaznica košta 100 dinara.